Osnovni uslov za mladiće i devojke, osim želje da služe dobrovoljni rok, je starosna granica od 19 do 30 godina. Dobrovoljno služenje se realizuje u 4 uputna meseca tokom godine, od 1. marta, 1. juna, 1. septembra i 1. decembra. Postoji klasično služenje vojnog roka i posebno za rezervne oficire. Po prvi put ove godine, u okviru služenja dobrovoljnog vojnog roka, primaju se i školuju rezervni oficiri roda avijacije. Da se što više mladih ljudi prođu kroz taj sistem, da iskuse ko može, ko se nađe u toj profesiji, nađe i videli ste, čuli ste koje su mogućnosti napredovanja tih lica koje ostanu sa ovim nivom obrazovanja, sa srednjom školom, znači mogu kroz različita kursiranja i usavršavanja postati aktivni podoficiri Vojske Srbije i promeniti status, znači kao aktivnog vojnog lica sa delom prinadležnosti vezano za stambeno zbrinjavanje i socijalno, zdravstveno i ostalo što ih sleduje, više u odnosu na profesionalnog vojnika. Nakon selekcije obavljaju se lekarski pregledi, psihološka ispitivanja i druge relevantne provere i regrutovanje u određeni rod ili službu. Osnovna obuka traje mjesec i po dana i obavlja se u regionalnom centru Valjevo, nakon čega se vrši raspoređivanje u specijalističke centre u zavisnosti od roda. Oni koji budu raspoređeni u službu telekomunikacija, ostali period do isteka trajanja obuke od 6 mjeseci, služit će u kasarni Vojvoda Radomir Putnik u Gornjem Milanovcu. Ja sam uvijek bio zagovornik da svako treba da se oduži državi svojoj na pravi način. Mislim da je služenje vojnog roka jedan od tih dugova koji svi mi imamo prema državi Srbiji, prema vojsci Srbije, jer bez jake vojske Srbije nema jake ni države. Danas prepuna sala ovdje u gimnaziji govori nam o tome da su mlađe generacije zainteresovane za služenje vojnog roka, bez obzira što je on danas na dobrovoljnoj bazi. Ako mene lično pitate, ja bih vratio redovno služenje vojnog roka za sve naredne generacije, jer moramo imati, kao što rekoh malo pre, jaku vojsku Srbije. Čuli smo dosta pitanja koje se odnose na samo zasnivanje radnog odnosa u vojsci, što pretpostavljam da neki dečaci i devojke imaju i vide svoju perspektivu kao pripadnici Vojske Srbije. Tokom služenja dobrovoljnog vojnog roka sleduje i mjesečna plata u iznosu od 37.500 dinara. Odmah po dolasku u centar vrši se anketiranje. Da li postoji želja kandidata da nastave vojnu karijeru i budu profesionalni vojnici, odnosno zasnuju radni odnos u Vojsci Srbije, uz određenu platu i beneficije koje ne postoje u drugim javnim sektorima. Trenutne prinadležnosti su od 50 do 55.000 dinara, a posle sklopljenih ugovora za profesionalne vojnike, u zavisnosti od postignutih rezultata, postoji mogućnost osnovnih i liderskih kurseva i unapređenje u činove podoficira Vojske Srbije, kao i nastava karijere sa drugim benefitima, među kojima i odlazak u penziju sa 55 godina starosti. Zainteresovani za dobrovoljno služenje vojnog roka mogu se prijaviti u opštinskoj kancelariji putem portala i uprave, kao i u poštama.